Muzika. Ode, majko. Muzika. Čekaj da se slikamo. Ne, mogu slika. Što? Mogu slika. Zašto si me udalio? Mogu, ljubavi, da se slikamo, molim te. Mogu slikam. Mogu, buzo slikam. Jel ti voliš mama? Ne, buzo slikam. A molim te da se slikaš sa mamom. Ne, ne. Mogu slikam. Ne. Mogu, buzo slikam. Zašto si me gađa? Mogu slikam. Što, ljubavi? Ja neću slikam. Ne li buzo slikam. Ne li, idi tate. Reći ću te tati rado. Ne, idi tate ode. Buzo, idi. Pošalji poruku tati rado. Piš, piš, piš. Tamo, tamo, piši. Mogu. Mama, slikam. Zašto, ljubavi? Neću slikam. Dobro.